Kad je Jakov dao zapovesti svojim sinovima, podigao je noge na postelju i izdahnuo, pa je bio pribran svom narodu. Tada je Josif pao na lice svog oca, briznuo u plač nad njim i poljubio ga. Zatim je Josif zapovedio svojim slugama lekarima da balsamuju njegovog oca. Tako su lekari balsamovali Izraela i za to im je trebalo punih 40 dana jer im je obično toliko bilo potrebno za balsamovanje. Egipćani su ga 70 dana oplakivali. Kad su prošli dani oplakivanja, Josif je rekao onima na faraonovom dvoru: molim vas, ako sam našao milost u vašim očima, ovako recite faraonu: moj otac me je zakleo rečima, ja ću uskoro umreti, sahrani me u grobu koji sam za sebe iskopao u Hananskoj zemlji. Zato te sada molim, dozvoli mi da odem i sahranim svog oca, a onda ću se vratiti. A faraon mu je na to rekao: idi i sahrani svog oca kao što te je zakleo. Tako je Josif otišao da sahrani svog oca, a s njim su pošle sve faraonove sluge, starešine njegovog dvora i sve starešine egipatske zemlje, i ceo Josifov dom, njegova braća i dom njegovog oca. Samo su svoju decu i svoju sitnu i krupnu stoku ostavili u zemlji Gesen. S njim su pošla i kola i konjanici, tako da je povorka bila veoma velika. Onda su stigli na gumno Atad, koje je na području oko Jordana, i tu su mnogo i bolno naricali. Tu je Josif još 7 dana oplakivao svog oca. Kad su stanovnici te zemlje, Hananci, vidjeli to oplakivanje na gumnu Atad, uzviknuli su: to je velika žalost za Egipćane. Zato je to mesto koje se nalazi na području oko Jordana nazvano Avel Misraim. Tako su njegovi sinovi učinili upravo onako kako im je zapovedio. Odneli su ga u Hanansku zemlju i sahranili u pećini u polju Makpeli, koja je ispred Mamrije, u polju koje je Avram kupio od Efrona Hetejina za grob. Kad je sahranio svog oca, Josif se vratio u Egipat, on i njegova braća i svi oni koji su pošli s njim da sahrane njegovog oca.